Rusi su, uključujući i armije Donbaskih republika, koje su se ujedinile u oružane snage Ruske federacije, prešli na stratešku odbranu, za to imaju nekoliko krupnih razloga. Mobilisani vojnici tek prolaze dodatnu obuku i razvrstavaju se u jedinice. Cijela specijalna vojna operacija dobila je novog glavnokomandujućeg, generala armije Sergeja Surovikina, a on će narednih dana preuzimati posao. Rusima odgovara što će ukrajinska ravnica tokom jesenjih meseci biti teško prohodna za ratnu tehniku, a sa prvim jačim mrazevima Rusija će Ukrajini već moći da ratuje sa pola miliona vojnika. Ukrajina će prvi put od 24. februara biti lišena brojčane nadmoći na frontovima, a ni posljednjih dana od kako su Rusi u strateškoj odbrani i sa nešto već pristiglih rezervnih snaga ne uspeva nigde da prodre prema Hersonu. Surovikina je inače javno pohvalio i predsjednik Čečenije Ramzan Kadirov, koji već nedeljama nije bio zadovoljan tempom i rezultatima specijalne vojne operacije. Naglasio je, Surovikina poznajem već 15 godina i uveren sam da će on poboljšati situaciju. Sada su naše trupe u dobrim rukama. General Surovikin je iskusan ratnik, snažan i dalekovid komandant. Za njega su patriotizam, čast i dostojanstvo uvek iznad svega.